Dobar dan, dobrodošli na Aerodrom Mind Kragujevac. Ja sam Vuk, a pored mene je prvi srpski pilot Mihajlo Petrović, rođen nedaleko odavde u selu Vlakča. Vizija kompanije Mind Aviation kao operatera Aerodroma Mind Kragujevac jeste formiranje svojevrsnog vazduhoplovnog ekosistema, odnosno stvaranje celokupnog prostora za razvoj avioindustrije, naprednog inženjeringa i edukacije kadrova, a s akcentom na sportsku i poslovnu, odnosno takozvanu biznis avijaciju. Imamo granični prelaz, kao i centar za obuku pilota, odnosno školu letenja, gde zaljubljenici u vazduhoplovstvo imaju mogućnosti da se školuju za pilote privatnih aviona, kao i sticanje ovlašćenja noćnog letenja. U završnoj fazi smo osnivanja Centra za održavanje, popravku i remont vazduhoplova i vazduhoplovnih komponenti i ovu lepu i zdravu priču zaokružujemo održavanjem vazduhoplovne manifestacije Aeromind, koja je do sada okupila na desetine hiljada posetilaca i na stotine učesnika, a koja će se i održati upravo u periodu održavanja Expo, odnosno u junu 2027. godine.